Vučić je ponovo na terenu, ali ne zbog državnih poslova, već zbog lokalnih izbora u Negotinu, Mionici i Sečnju. Opozicija odmah kaže, čista funkcionerska kampanja. Opisuju ga kao domaćicu koja 20 godina nije sređivala stan, pa sad pokušava sve da zakrpi u mjesec dana. U Negotinu je niknuo pravi Čacilend. Stotine plakata, bilbordi, novi SNS štabovi, a na listi samo jedno ime – Vučić. Lokalni kandidati gotovo ne postoje. Glasači vlasti ne znaju ni za koga glasaju, samo znaju broj 1 Vučić, tvrdi opozicija. Ministri obilaze opštine kao na traci, Sečanj kaže da nema ministra koji nije bio ovde. Uz to, predizborni arsenal, asfalt, drva, paketi, med, sve stiže baš u decembru. Opozicija poručuje da je trebalo ovo raditi 15 godina, jeste. Ali kad domaćica sve radi odjednom, nastane haos. A na skupovima, u Jaši Tomić, od 1800 meštana došlo jedva 20 do 30 ljudi. Ostatak, uvezeni aktivisti. Zaključak opozicije, Vučić je na terenu jer lokalna SNS nema dovoljno jaka imena da sama iznese kampanju. Zato predsjednik, umjesto da predsjednikuje, praktično vodi lokalne liste po Srbiji.